Poštovani gledalci, dobro vam večer. Počinje Infoblok televizije Istok. Na samom početku, evo značajnijih tema kojima ćemo se baviti u ovoj informativnoj emisiji. U Zaječarskom upravnom okrugu održana tribina na temu bezbednost i zdravlje na radu. U Negotinskom selu Štubik u toku su radovi na Domu kulture koju su obišli predstavnici ove opštine. Svoj dan obeležila matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru. Ovih dana 177 godina rada obeležit će osnovna škola Đorđe Simeonović u selu Podgorac kod Boljevca. Učenici ove škole narednu školsku godinu pohađat će u savremenim uslovima. Utorak u istočnom delu Srbije meteorolozi pre podne najavljuju oblačno, povremeno sa slabom kišom, a popodne oblačno i suvo vreme. Duvaće i umeren vetar. Ujutro će biti oko 2, a u najtoplijem delu dana svega 5 stepeni. Ministarka pravde Nela Kuburović kaže da ne može da se zanemari inicijativa za uvođenje kazne doživotnog zatvora za ubice dece, za koje je prikupljeno više od 150.000 potpisa. Kako je ona izjavila, ministarstvo ne može da ostane imuno na veliki broj zahteva građana, jer se više od 150.000 svojim potpisima izjasnilo da je za doživotne robije za ubice dece. Kuburovićeva je podsjetila da je ministarstvo još 2015. predložilo uvođenje kazne doživotne robije, ali je navela da u tom momentu stručna javnost nije bila zainteresovana za tu temu. Ministarstvo pravde je još 2015. godine prilikom priprema izmena i dopuna krivičnog zakonika predložilo da se u naš pravni sistem uvede nova krivična kazna, to je doživotni zatvor. Kako je stručna javnost ostala podeljena u svojim mišljenjima, nismo mogli da zauzmemo konačan stav i upravo je to razlog zašto prilikom poslednjih izmena i dopuna krivičnog zakonika nije se išlo sa izmenama u ovom delu. Fondacija Jurić je pokrenula inicijativu za uvođenje doživotnog zatvora kada je reč o teškom ubistvu koje se odnosi na ubistvo dece, prikupila potpise preko 150.000 građana i dostavila inicijativu Narodnoj skupštini, a upravo zahvaljujući toj inicijativi Ministarstvo pravde je pokrenulo novu stručnu raspravu kako bismo dobili konačan stav o potrebi uvođenja doživotnog zatvora u pravni sistem Republike Srbije. Nadam se da ćemo nakon današnjeg skupa imati zaključke na osnovu kojih će Ministarstvo pravde moći da izađe u što skorijem vremenskom periodu sa predlogom i uputimo Narodnoj skupštini inicijativu za izmenu zakona. Ono što je bitno da nije reč samo o izmeni krivičnog zakonika, već uvođenje ove kazne podrazumeva izmene brojnih drugih propisa, pre svega zakonika o krivičnom postupku i zakona o izvršenju krivičnih sankcija, kao i donošenje brojnih podzakonskih akata koji regulišu način izdržavanja kazne, ali svakako smo tu na raspolaganju da u što skorijem periodu pokrenemo ovu inicijativu i da se predlog nađe u skupštinskoj proceduri. Program posticanja razvoja preduzetništva kroz podršku investicijama koji zajedno sprovodi Ministarstvo privrede i Fond za razvoj Srbije još je u toku i trajeće do utroška sredstava. Finansijska podrška podrazumeva 20% bespovratnih sredstava ministarstva i 80% povoljnijih kredita Fonda za razvoj. Iznos ukupnog ulaganja za preduzetnike ne može biti manji od 300.000 dinara, niti veći od 8,75 miliona dinara, dok za pravna lica ne može biti manji od 2 miliona, niti veći od 62,5 miliona dinara. Ukupna sredstva Fonda za kreditiranje investicionih projekata iznose 2 milijarde dinara, dok je ministarstvo prenos elektronski mediji opredelilo 600 miliona dinara bespovratnih sredstava. Tribina na temu bezbednosti i zdravlje na radu, usaglašenost domaćih propisa sa evropskim zakonodavstvom, manjkavosti u povezivanju teorije i prakse, odnosno u primjeni propisa iz ove oblasti, održana je u Zaječarskom upravnom okrugu. Pored predstavnika Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Uprave za bezbednost i zdravlje na radu, Inspektorata za rad, na tribini su i među ostalih učešće uzeli brojni predstavnici jedinice lokalne samouprave sa područja Zaječarskog upravnog okruga. Tribina na temu bezbednosti i zdravlje na radu, usaglašenost domaćih propisa sa evropskim zakonodavstvom, manjkavosti u povezivanju teorije i prakse, odnosno u primjeni propisa iz ove oblasti, održana je u Zaječarskom upravnom okrugu. Pored predstavnika Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Uprave za bezbednost i zdravlje na radu, Inspektorata za rad, u radu tribine učestvovali su predstavnici jedinica lokalne samouprave sa područja Zaječarskog upravnog okruga, direktori brojnih većih ustanova i preduzeća iz javnog i privatnog sektora,
sektora, kao i poslodavci koji su u obavezi da preduzimaju propisane mere bezbednosti i zdravlja na radu. Ovom prilikom učešće su uzela i lica zadužena za bezbednost i zdravlje na radu u brojnim preduzećima i ustanovama. Nadležni su ovom prilikom rekli da je veliki problem onih lica najčešće koji obavljaju poslove u građevinarstvu, jer je 28 njih u ovoj godini izgubilo život. Najveće probleme imamo u delatnosti građevinarstva i tu nam se dešava najveći broj povreda na radu i najveći broj smrtnih povreda na radu. Ove godine za prvih 9 meseci 28 lica je izgubilo život, od čega 8 u građevinarstvu i 6 u delatnosti industrije. Naravno da imamo dosta problema, te probleme pokušavamo da rešimo. Jedan od načina za rešavanje problema jeste upravo nov zakon o bezbednosti i zdravlju na radu koji pripremamo. Verujemo da će do kraja naredne godine biti gotov. Zbog postojećih problema, odnosno rešavanja istih, ova tribina je izuzetno značajna, naročito za naš kraj, istakao je Vladan Paunović, načelnik Zaječarskog upravnog okruga. Izuzetno mi je drago da, neću kažem po prvi put, da Timočkoj krajini otvara jedna ovakva tema, ona otvara mnogo ranije i zakonski akti postoje već od ranije i primenjuju se, ali da jedna ovakva tribina se održava u Timočkoj krajini u Zaječarskom okrugu, koji su prisutni, znači pored državnog sekretara Nenada Nerića, tu je gospođa Marina Furtula, direktorka Uprave za bezbednost i zaštitu na radu sa svojim saradnicima, i naravno moram da kažem da je tribina izazvala izuzetno veliko interesovanje, tako da su tu predstavnici, znači pored lokalnih samouprava, javnih preduzeća, privatnih preduzeća, velikih preduzeća poput Heinekena, fabrike kablova, elektrodistribucije i svih gradova Zaječarskog upravnog okruga, tako da jedna ovakva tema i zaslužuje to, pogotovo ako napomenem da je Evropska unija insistira na adekvatnoj primjeni i na zaštiti radnika na radu. Međutim, pored toga što su zakonski akti usaglašeni sa međunarodnim konvencijama i pored toga što Evropska unija insistira na adekvatnoj primjeni i obavezi poslodavaca da moraju da obezbede adekvatnu zaštitu radnika na radnom mestu, svedoci smo i velikog broja povreda koje se dešavaju ne samo u Zaječarskom okrugu, već i širom Srbije, tako da evidentno je da se ta pravila ne poštuju baš na adekvatan način. Samo kada je u pitanju Zaječarski upravni okrug, za prvih 10 meseci ove godine imamo oko 204 povrede, imamo 41 rešenje o otklanjanju nepravilnosti u pogledu bezbednosti i zaštite na radu, imamo 5 rešenja o prekidu delatnosti. To dovoljno govori da poslodavci ne poklanjaju dovoljno pažnje, ali i sredstava, koliko god da im je to možda mrsko ili teško, ali na obezbeđivanju takve kvalitetne, zdrave, bezbedne radne sredine za radnike, a znamo da je naše zakonodavstvo u potpunosti prilagođeno, znači međunarodnim konvencijama, znamo da je država omogućila, znači preko svojih organa, pre svega inspekcijskih službi, kontrolu i primjenu takvih propisa na terenu, znamo i da su poslodavci sa te strane upoznati kao i njihova ovlašćena lica, kao i sami radnici, ali eto, dešavaju se takve situacije koje slušamo preko medija da dolazi do povređivanja, pa čak i sa onim najgorim ishodima. Država će u svom pogledu i u svom domenu sigurno obezbediti i čvršće prisustvo svojih organa, kažem pre svega inspekcijskih službi, u kontroli primjene tih propisa o bezbednosti i zdravlju na radu, ali ne samo u smislu prisustva i kažnjavanja, što mnogi misle, već i u pogledu savjetodavnom, preventivno, da stoje na raspolaganju poslodavcima kako bi kvalitetno i na pravi način primenili propise i radnicima obezbedili ono što im je neophodno i što po zakonu, na što po zakonu imaju pravo, a to je na bezbednu i zdravu životnu sredinu i radnu sredinu. Zakonom o bezbednosti i zdravlju na radu, između ostalog, uređuje se i sprovođenje i unapređenje bezbednosti i zdravlja na radu lica koje učestvuju u radnim procesima, kao i lica koje se zateknu u radnoj okolini, radi sprečavanja povrede na radu, profesionalnih oboljenja i oboljenja u vezi sa radom. Osnovna škola Đorđe Simeonović u selu Podgorac kod Boljevca jedna je od najstarijih na tom području. Otvorena je 1840. godine i ovih dana obeležava 177 godina rada. Povodom dana škole organizovan je umetnički program, a zahvaljujući projektu za rekonstrukciju koji je podržala Kancelarija za javno ulaganja, sljedeće školske godine učenici će pohađati nastavu u savremenim uslovima.
Osnovnu školu Đorđe Simeonović u Podgorcu pohađa oko 300 učenika od 1. do 8. razreda. U školi s ponosom ističu da je 40. godina 19. veka ovde učiteljevao i pesnik Đura Jakšić i zbog toga i danas nastoje da održe dobru nastavnu tradiciju. Godišnjica rada ove godine se poklapa i s realizacijom jednog od značajnih projekata koji će učenicima i nastavnicima omogućiti rad u daleko savremenim uslovima. Radi se o kompletnoj rekonstrukciji školske zgrade. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, škola je izradila projekat i konkurisala kod Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima u iznosu od 47 miliona dinara. Tim projektom je predviđeno kompletna sanacija škole, što će omogućiti veoma kvalitetne uslove za život i rad u škole, a samim tim će i rezultati i uspesi biti bolji. Osnovna škola u Podgorcu poznata je i po dobrim rezultatima koji učenici postižu na okružnim republičkim takmičenjima iz različitih oblasti. Ova školska godina započela je uspesima i u sportskim takmičenjima. Iako je već početak školske godine, postigli smo zapažene rezultate. Naše stonoteniserke su učestvovale na državnom takmičenju u Zrenjaninu i umalo se nisu plasirale u polufinale, zahvaljujući kvalitetnom radu nastavnika u našoj školi. Očekujemo da ćemo i tokom godine postići slične rezultate i u ostalim predmetima gde se takmiče naši učenici. Povodom dana škole za goste, prijatelje škole i učenike priređen je prigodan umetnički program. U samom Negotinu, ali i okolnim selima, intenzivno se radi na uređenju infrastrukture. U toku su radovi na Domu kulture u Štubiku, koje su obišli predstavnici ove opštine. Ovo je samo deo radova koji se izvode zarad boljeg života stanovnika na području ove opštine. Tokom ove godine u Štubiku je sredstvima iz budžeta opštine Negotin najpre finansirano asfaltiranje dve seoske ulice, a ove jeseni i radovi na rekonstrukciji krova osnovne škole Hajduk Veljko. Ovih dana također, zahvaljujući aktivnostima mesne zajednice i sredstvima lokalne samouprave, izvode se i radovi na zameni stolarije na seoskom domu kulture, kao i drugi unutarnji radovi. Ove godine u Štubiku urađeno 500 metara asfalta u dve ulice, urađena je kompletna stolarija na domu kulture, i to su neki radovi koji se već privode kraju, znači majstori još uvek rade, tako da će to uskoro biti gotovo. Sam dom kulture, ne znam tačno kad je izgrađen, ali nekih 50 i nekih godina, od tad nije renovirano ništa, sve je bilo propalo, trulo, tako da smo bili prinuđeni da se podhitno nešto uradi. Zadovoljni smo ovim poslovima, zahvaljujemo se lokalnoj samoupravi i nadamo se dalje saradnje. Radove na uređenju seoskog doma kulture u Štubiku obišli su u ponedeljak popodne predsjednik privremenog organa opštine Negotin Vladimir Veličković i članica organa Merlina Greblić. Oni su izrazili zadovoljstvo dosadašnjim izvedenim radovima, a Veličković je ovom prilikom najavio i nastavak uređenja ovog objekta. Što se tiče trenutno ovih radova ovde, znači to su radovi promjena celokupne stolarije na postojećem domu kulture u mesnoj zajednici Štubik. Vrednost radova je oko 1.600.000 dinara. Naravno, sve iz budžeta lokalne samouprave. Nije to baš, da kažem, možda još sve kako treba, pošto se ovdje, naravno, mnogo toga nije radilo preko 30 godina. Ovo je jedna, da kažem, bitna stavka za meštane. Naravno, nastavljamo posle u toku naredne godine i sa ostalim radovima na postojećem domu kulture. Trenutno se još radi i reparacija krova na osnovnoj školi u mesnoj zajednici Štubik i odrađeno je 500 metara asfalta u ovoj godini, što smatram da je za selo koje realno, znači, ima još mladih i ima potrebe, znači naravno moramo ulagati i u narednom periodu. Inače, pored radova u Štubiku, sredstvima iz budžeta lokalne samouprave pomažu se i mnoge druge mesne zajednice u kojima se odvijaju aktivnosti na uređenju seoske infrastrukture. A Veličković ovom prilikom najavio da će se značajna pomoć seoskim mesnim zajednicama pružiti i u narednoj godini. Bezbedonosna situacija u opštini Kladovo je stabilna, naglašeno je na sednici Saveta za bezbednost. Članovi Saveta identifikovali su pojave koje se manifestuju u oblasti kriminaliteta, u segmentu narušavanja javnog reda i mira i u oblasti saobraćaja i definisali su pravce delovanja. Aktivnosti u narednom periodu imaju za cilj preventivno delovanje, a to podrazumeva izradu strategije u kojoj će biti sadržan set mera koje će doprineti da se bezbedonosna situacija u opštini Kladovo podigne na viši nivo, jer je to u interesu svih građana, istakao je Radislav Čučulanović. Na sednici Saveta za bezbednost formiran je tim koji će sačiniti detaljnu analizu stanja bezbednosti na terenu. Ovom prilikom su definisani i rokovi.
Matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru u ponedeljak 27. novembra obeležila je svoj dan. Ovom prilikom najaktivnijim članovima biblioteke uručeni su pokloni, a saradnicima ustanove dodeljene zahvalnice. Matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru 27. novembra 2017. godine obeležila je dva značajna datuma. Svoj dan, odnosno datum osnivanja iste, i 56 godina kada je nosila naziv i bila Narodna biblioteka. Današnjim danom obeležavamo Dan biblioteke. Znamo da je osnovana 1866. godine, baš na ovaj dan, 27. novembra. Ali obeležavamo još jedan značajan datum. To je 56 godina kako je naša biblioteka, daleke 1961. bila je Narodna biblioteka, ali je donešena odluka da biblioteka Narodna Svetozar Marković bude proglašena za matičnu i eto ona punih 56 godina obavlja, da kažem, svoju funkciju i pokriva teritoriju Zaječarskog okruga. Današnja prilika je prilika da se svi ljudi koji su malo doprinuli, to malo je za nas zaista mnogo, radu biblioteke, da se okupimo, da malo popričamo, da vidimo koji su to problemi bili i možda napravimo neke buduće planove. Treba podsjetiti da je Matična biblioteka Svetozar Marković nastavljač tradicije Zaječarske čitaonice, osnovane 1866. godine. Da ona u svom fondu ima veliki broj knjiga, periodike, naslove, diskove, čitaonicu i veliki broj članova. Dodajemo da je biblioteka Svetozar Marković organizator mnogih književnih večeri, promocije, predavanja, izložbi i da polaže na rad u popularisanju knjige. Na dan kad obeležava svoj dan i značajne datume, najaktivnim članovima uručeni su pokloni, a saradnicima i zahvalnice. U Srbiji svaka treća porodica nema dece. U poslednjih 30 godina broj zaključenih brakova konstantno se smanjuje, navodi su publikaciji Žene i muškarci u Srbiji u 2017. godini Republičkog zavoda za statistiku. Prema podacima koje preneo list Politika, pokazuje se da su samohrani roditelji uglavnom ženskog pola, odnosno da čak 80% porodica sa jednim roditeljem čine majka i dete. Dodaje se da u Srbiji živi oko 190.000 više žena nego muškaraca, a da svega 6% opština i gradova ima na svom čelu gradonačelnicu, odnosno predsjednicu opštine. U publikaciji se navodi da je nezaposlenost najviše zastupljena kod mladih žena godine od 15 do 24, dok je među upisanim studentima u 2016. godini bilo 56% žena, a među diplomiranim 58% žena. Čak 90% članova Srpske akademije nauka i umetnosti su muškarci, a za 176 godina postojanja te institucije žena nikada nije bila na njenom čelu, navodi se u publikaciji. U posljednjem 15. kolu Srpske lige Istok, Zaječarski fudbalski klub Timok je na svom terenu pobedio fudbalski klub Dunav iz Prahova rezultatom 2-1. Timok je nastupao u dosad najmlađem sastavu. Zaječarci su poveli sredinom prvog poluvremena, dok su fudbaleri Dunava izjednačili pred sam kraj prvog dela. Nakon greške golmana Dunava, najmlađi na terenu, Dušan je postigao gol za prvu pobedu Timoka u jesenjem delu prvenstva. Nakon nove pobede, Timok i dalje je na začelju sa samo 5 boda. Prolećni deo prvenstva će biti nastavljen sredinom marta. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 45. U
U utorak prepodne u istočnom delu Srbije oblačno, povremeno sa slabom kišom, popodne oblačno i suvo. Domaći umeren vetar, minimalna temperatura 2, dnevni maksimum 5 stepeni. Promenljivo vreme, jesenje temperature i narednih dana. U većem delu Evrope utorak će biti oblačno sa kišom, susnežicom i snegom. Pretežno sunčano, najavljuje se uglavnom na Mediteranu. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa -3, a prema najavom meteorologa očekivano najtopliji Lisabon sa 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu drugog radnog dana u nedelji na severu i zapadu sunčano, dok će nego istoku i istoku biti oblačno sa susnežicom i snegom, u primorskim oblastima sa kišom. Najviša temperatura od 1 u Sofiji do 14 stepeni u Atini. U Srbiji 28. novembra oblačno i veoma hladno sa kišom, susnežicom i snegom. U planinskim predelima očekuje se povećanje, a u većini nižih predela formiranje snežnog pokrivača. Suvo će biti jedino na severozapadu Srbije uz razvedravanje. Minimalna temperatura od -1 do -4, najviša dnevna od 2 do 6 stepeni. U istočnom delu Srbije utorak pre podne oblačno, povremeno sa slabom kišom, popodne oblačno i suvo. Duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 2, najviša dnevna 5 stepeni. Narednih dana uglavnom kišovito vreme. Pratili ste Infoblog televizije Istok, u ime dežurne ekipe pozivam vas da i dalje ostanete sa nama. Do gledanja.